Krajnja je odredište našeg rada kroz tih 5 dana, je dakle, pisanje i vještine storytelling, pisanje digitalne priče i kreiranje malih filmova. Mojih i vaših učenika koje znamo nešto više nego ove druge, ništa drugo. Ja sam htjela samo još jednu stvar reći, morat ćemo se do kraja dogovoriti rok do kojeg ćete vi podnijeti zahtjeve za osobne iskaznice ili donijeti brojeve putovnica ako ih imate, jel? A da mi najprije vidimo tko ima putovnice za osobno. Ili osobno. Odnosno tko nema, niti osobno, niti putovnice. Dakle, preko weba, a onda vam treba jedinstveni Ne treba, možete samo otići, dobijete u par dana. Tu ću vam pokazati par fotografija, 2 filmića što su do sad djeca radila. Znači oni su do sad već dosta toga napravili, mi smo to bile malo ubrzanoga i tako i pokazali su se vrlo kreativni, vrlo dobar izbor i mislim da idemo imamo dobro materijala za ići. Ovo je nakon završenog posla u knjižnici, sretni i zadovoljni. Ovo su njihove priče, neke od njih, ja sam ih neke uslikala, 2 filmića ćete pogledati koja smo snimili, koja smo prezentirali.